izjavi dostavljeno i medijima, Jefić kaže da su konačno u jedno tako važnom dokumentu stvari nazvane pravim imenom. U izveštaju su, kaže Jefić, izneti realni problemi sa kojima se srpska zajednica na Kosovu i Metohiji suočava, a na koje su podsjeća njegove kolege i on ukazivali duže vreme. U godišnjem izveštaju State Departmenta, koji je predstavio državni sekretar Sjedinjenih Država Mike Pompeo, pominje se i Kosovo, čiji je problem napad na Srbe. U izveštaju objavljenom na sajtu State Departmenta se navodi i da incidenti i napadi protiv Srba na Kosovu kontinuirano traju. Navodi se takođe da je u prvih 7 meseci 2018. registrovano više od 100 incidenata koji uključuju krađe, oštećivanje imovine kosovskih Srba i Srpske pravoslavne crkve, kao i verbalne napade. Navodi se i da je proces povratka raseljenih Srba otežan zbog bezbednostnih incidenata, kao i nespremnosti lokalnih zajednica da prihvate povratnike. Uprkos zvaničnim pozivima na povratak raseljenih lica, kosovska vlada nije preduzela korake da eliminiše prepreke njihovom povratku, kao što je, između ostalog, povratak imovine. A predsednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je nadu da će međunarodna zajednica nastaviti sa racionalnim pozivima Prištini da odustane od taksi koje je uvela protiv Srbije i srpskog naroda. Vučić je u razgovoru sa generalnim direktorom Foreign Office-a za politička pitanja Richardom Murom rekao da će Srbija odmah po ukidanju tih anticivilizacijskih nameta biti spremna za nastavak razgovora sa Prištinom. Mur je preneo Vučiću da je od Prištine zahtevao ukidanje taksi kako bi dve strane što pre nastavile dijalog, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika. Vučić je upoznao Mura sa činjenicom da Priština nije ispunila jedinu obavezu iz Briselskog sporazuma, a to je formiranje zajednice srpskih opština. On je rekao i da su uvođenje taksi i izglasavanje platforme u Prištinskom parlamentu najbolji dokaz da Priština ne razmišlja o dijalogu, već o rešenjima koja bi mogla da destabilizuju ceo region. Skupština Srbije izabrala je Srđana Smiljanića, diplomiranog pravnika iz Beograda, za generalnog sekretara Narodne skupštine. Smiljanić je na tom mestu nasledio Svetislavu Bulajić, čije je smenjivanje predložila Maja Gojković na osnovu preporuke Agencije za borbu protiv korupcije. Skupština je usvojila zakon o turizmu kojim se omogućava veća zaštita korisnika turističkih usluga i smanjuje se siva ekonomija. Usvojene su i izmene i dopune zakona o bezbednosti hrane kojima se obezbeđuje visok nivo zaštite života i zdravlja ljudi i interesa potrošača, kao i efikasno funkcionisanje unutrašnjeg i međunarodnog prometa. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković zatražila je ukidanje zabrane zapošljavanja u javnom sektoru koji je, kako je ocenila, u najvećoj meri pogodilo žene. Jankovićeva je najavila da će sutra institucija na čijem je čelu predati parlamentu redovni godišnji izveštaj o ravnopravnosti i da je jedna od preporuka ukidanje ili izmena zakona o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru koji je, kako navodi, izazvao veliki problem u funkcionisanju državne uprave, ali i uopšte na tržištu rada. Novosadska policija uhapsila je 24-godišnju DL zbog sumnje da je pretukao svoju devojku 22-godišnju IF u stanu u širem centru Novog Sada, javlja portal 021. Devojka je zadobila teške povrede zbog čega je prebačena u Institut za plućne bolesti u Sremskoj Kamenici na odeljenje grudne hirurgije. Kako se navodi, osumnjičen joj je rukama, nogama i drvenom motkom polomio rebra, probio je pluća, nožem unakazio lice i peglom joj pekao ruke. Kako su za portal naveli u institutu, devojka se i pored višestrukih teških povreda oporavlja i nalazi se u stabilnom zdravstvenom stanju. U policiji su potvrdili da je osumnjičenom istovremeno po hitnom postupku izdata zabrana prilaska oštećenoj i naredba da napusti stan u kome su zajedno živeli. Prvo ročište u sudskom postupku po tužbi lidera SZS i bivšeg gradonačelnika Dragana Đilasa protiv zamenika gradonačelnika Gorana Vesića odloženo je za 14. maj, kako bi se novinarima omogućilo da prate suđenje, odnosno da o njemu izveštavaju. Za početak suđenja bilo je zainteresovano mnogo medija, ali je sudija Mirjana Prentović obrazložila da samo jedna medijska kuća ima, kako je rekla, potrebnu akreditaciju, zbog čega ostali novinari mogu da prisustvuju ročištu u svojstvu građana, ali onda ne mogu da izveštavaju o postupku. Advokat Gorana Vesića, Sonja Savin, predložila je sudiji odlaganje ročišta, sa čim se saglasio i advokat Dragana Đilasa, Vladimir Todorić. Đilas je tužio Vesića zbog povrede časti i ugleda, odnosno za navodne klevete koje Vesić izneo 2017. godine u jednoj televizijskoj emisiji.
Predsednici reprezentativnih sindikata zaposlenih na aerodromu Nikola Tesla nezadovoljni najavljenom odlukom da će od dobiti za prošlu godinu moći da podele 0,44% umesto očekivanih 6,6%, najavili su da će danas u 15 sati održati miran protest od koga, kako kažu, niko neće trpeti. Bez radnika aerodroma Nikola Tesla, koji su se svojim radom izborili da kompanija dostigne odličnu koncesionu cenu, ne bi bilo tog novca na računu, rekla je Vesna Vilotić, predsjednica sindikata Zajedno, i to u ime 4 reprezentativna sindikata. Prema informacijama koje imamo, ukupna dobit preduzeća za 2018. godinu iznosi 53,2 milijarde dinara, od čega je za raspodelu zaposlenima opredeljeno oko 234 miliona, odnosno 0,44% od ukupnog iznosa. Iznos od 53,2 milijarde dinara je prikazan kao dobit akcionarskog društva Aerodrom Nikola Tesla za poslovnu 2018. godinu, uključujući i koncesionu naknadu i bez radnika Aerodroma Nikola Tesla, koji su se izborili da kompanija dostigne odličnu koncesionu cenu, ne bi tog novca bilo na računu. Crnogorski predsjednik Milo Đukanović tvrdi da protesti u Podgorici protiv vlasti nisu građanski, već politički, i da iza njih stoje opozicione partije sa jasnim političkim idejama. Đukanović je u emisiji Intervju sinoć ponovio da neće podneti ostavku, što je jedan od zahteva demonstranata. On smatra da je specijalni tužilac Milivoje Katnić nesumnjivo u pravu kada kaže da su protesti povezani s tim što se približava presuda optuženima u slučaju za pokušaj terorizma na dan izbora 2016. godine. Oko 7.500 državnih službenika u Mađarskoj istupilo je danas u štrajk, koji je organizovao sindikat radnika javnih službi, izjavila je šefica sindikata u Budimpešti, Erzsébet Boros. Objavljujući početak štrajka na sastanku Lokalnog saveta sindikalne organizacije 15. Budipeštanskog okruga, Boros je rekla da je za društvo važno da radnici koji čine pokretačku snagu zemlje ostvaruju svoje demokratska prava, prenosi Mađarska novinska agencija MTI. Jedan od ciljeva sindikata je, kako je navela, da skrene pažnju vladi da činjenicu na osnovne plate državnih službenika stagniraju već 11 godina. Vesti sveta, najmanje dve osobe su poginule, uključujući i dete, u današnjoj eksploziji naftovoda na jugozapadu Irana. Naftovod je povezivao mrežu gasa od Bašahra do Afhaza, prenela je agencija Reuters. A britanski poslanici odbacili su sinoć mogućnost napuštanja Evropske unije bez sporazuma, čime se otvorila mogućnost da parlament glasa o odlaganju datuma napuštanja Evropske unije. Danas će biti održano novo glasanje o odlaganju Brexita i ako taj predlog bude usvojen, a članice Evropske unije se budu složile, Velika Britanija neće napustiti Uniju 29. marta. Vremensku prognozu omogućio vam je Herbico K2D3 za jače kosti i vitalne zglobove. Na severu Srbije je promenljivo oblačno, smanjenje oblačnosti posle podne, pa se tada očekuje pretežno sunčano. U ostalim predelima zemlje biće oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom, a u toku jutra uslova za susnežicu i sneg biće i u nižim predelima na jugu i jugozapadu Srbije. Krajem dana i tokom večeri prestanak padavina i u ovim delovima smanjenje oblačnosti. Minimalna jutarnja temperatura od 0 do 5, maksimalna dnevna od 4 na jugu do 14 stepeni na severu Srbije. U Beogradu promenljivo oblačno i suvo, duvaće slab do umerene severozapadni vetar, krajem dana u skretanju na jugozapadni, maksimalna dnevna temperatura do 11 stepeni. U Srbiji u petak promenljivo oblačno i toplije, ponegde sa slabom kišom. U noći između petka i subote i u subotu ujutro slaba kiša očekuje se na severu i severoistoku, dok će u nastavku u vikenda biti sunčano i još toplije. Maksimalna temperatura u subotu od 14 do 20, u nedelju do 23 stepena. Sunčano i veoma toplo biće i u ponedeljak. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na cerebrovaskularne bolesnike kao i na osobe sa psihičkim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti problemi sa snom, razdražljivost i glavobolja. Vremensku prognozu omogućio vam je Herbico K2D3 za jače kosti i vitalne zglobove. Bio je ovo pregled najvažnijih vesti do 13 sati, a sa najnovijim informacijama vidimo se ponovo za manje od sat. Hvala na pažnji.